some of our people that want to come and brother that we put them in that law. I blagodat slobode. Salavat salamet na posljednik Allahu miljenik i poslanik Muhammeda. Salavat ta'ala alaihi wa sallam na častnu njegovu porodicu, na njegove čestite ashabe i na sve vjernike i vjernice od sudnjega dana. Cijenjena braćo vjeri, poštovane majke i sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Dobrodošli na 6. po redu predavanje ovog ciklusa koje nosi naziv Vjera i život. Tu smo, evo, već 6. put i družimo se u okrilju Allahove Đelešanu milosti. Kušavamo da sa sebe institucionalno, pojedinačno skinemo bar djelić amanete i odgovornosti i doprinosa koji treba da damo da se uspostavlja red na zemlji. Allah Đelešanu nas je stvorio, postavio nas da budemo njegovi namjesnici koji će se truditi da na zemlji vlada mir, da na zemlji vlada red, govoriti o vjeri, o programu koji, dakle, je nešto što je suština života na ovome svijetu, jeste, dakle, djelić tog emaneta koji ispunjamo. Večeras je sa nama naš dragi brat, naš kolega, profesor Džemal Efendija Dacić, svima nama dobro poznat, ovdje jako rado viđen gost i prošle godine na ovom ciklusu predavanja, i ja vam se ovom prilikom zahvaljujem što je odvojio vrijeme da se druži zajedno sa nama ovdje. Ja neću više dužit, pa ću profesoru prepustiti riječ puđu. Nemaš, nemaš to da bilo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والعدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نكن إزمن أهوالا الله جل شانه وغسبدان سيكا فوزدك نكن ما إسكن أهوالا što nas je učinio da budemo muslimani i da možemo pored toliko prolaznog svijeta na ovom prolaznom dunjaluku da mu budemo i tako, da mu budemo pokorni, da mu zahvaljujemo na svemu onome sa čime nas je opskrbio, što nam je podario. Tu čast i tu privilegiju mi kao mumini, kao vjerujući ljudi, vidjet ćemo, draga braća u islamu, šta je za nas značila tek na ahiretu, kada se naša djela budu vagala, kada iman ponesemo sa sobom. I zapravo, iman je nešto najvrednije, a je također i naša djela, i jedino ćemo njih moći ponijeti. Čefini nemaju džepova pa da možemo materijalnog strpati tamo. I zato se i na hađu čovjek udari od tog materijalizma, upravo što čefini, oni hrami, nemaju džepova. I čovjek kada se vrati sa hađiluka, odmah mu ruka ide u džep da vidi koliko to ima novca i zapravo taj materijalizam ga ponovo vraća i ponovo onaj, eto, život tako goni da bude tom materijalizmu posvećen i tim materijalnim vrijednostima. Ali također, pored tih materijalnih vrijednosti, postoje druge vrijednosti koje vrlo često zapostavljamo, a to su nematerijalne vrijednosti. A Islam nas uči da im itekako trebamo povesti računa. Islam je vjera koja je izvor. Islam je vjera koja je lijek. Lijek za bolesna srca. Islam je vjera koja nudi odgovore na sva naša pitanja moguća koja sebi postavljamo i koja nam vrlo često drugi postavljaju. Mi smo došli na ovaj svijet samo da pređemo ovaj most, ovu dunjalučku čupriju i da se vratimo Allahu Đelešanu. Mi smo ovdje, braćo draga, u tranzitu, samo čekamo let kad će nas pozvat za budući svijet. Međutim, danas ljudi
rade samo da zarade, a nikako da sebe izgrade i nikako da istinski prorade, ne ulažu značajna i sredstva i napore da bi oživjeli, da bi proradili, da bi progledali, da bi progledali pogledom duše svoje, da bi se razdanili. A čovjek se može razdaniti ako istinski obasja njegovo srce Allahom Želešanuhu uputa, hidajet Božiji. Allah Želešanuhu učašćava svoje robove koji su strpljivi. Ništa vrijedno ne možemo, braćo draga, postići bez sabura. I ništa nam se, uglavnom, loše ne može desiti, a da nije posljedica nestrpljenja. Uglavnom se sve te neke ružne stvari dešavaju zato što nam je falilo sabura. Nedostajalo nam je strpljenja. Također, i u vjeri, i u izgradnji toj duhovnoj, trebamo itekako imati sabura. Ne možemo postati duhovno jaki ljudi preko noći, osim onaj koji je Allah Želešanuhu tako, dakle, uputi, milošću Allahom Želešanuhu tako postanu. Ali inače, čovjek da bi bio duhovno jaka ličnost, mora puno raditi, raditi na sebi. Zapravo vjernik koji doživljava život na Dunjaluku kao ovaj most, Dunjalučku čupriju, koju samo treba prijeći i vratiti se Allahu Dželešanuhu, on drugačije rezonuje stvari. Ja vam hoću večeras nešto reći o rezonovanju stvari onako kako i Allah Dželešanuhu rezonuje i kako i rezonuje njegov pejgamber Muhammed s.a.v. kako bi obnovili svoj život. Mumin, vjernik, arif, istinski pobožnjak, on iskušenja doživljava toliko strašno. Čak iskušenje doživljava kao blagodati. Jer je Allahov rob, koga Allah Dželešanuhu jedno izvjesno vrijeme nije iskušavao, nije mu slovo iskušenja, kaže uplašio se da ga Allah Dželešanuhu nije zaboravio. Pa se Allah Dželešanuhu obraća da ga nije zaboravio što nema iskušenja, što ga Allah Dželešanuhu ne iskušava. I zapravo iskušenja u vjerničkom rezonovanju stvari nisu toliko strašna kao što ih nevjernici doživljavaju, nego naprotiv, ona su i pozitivna u smislu čišćenja od grijeha i u smislu približavanja Allahu Dželešanuhu, gospodaru svega postojećeg. I zapravo te ispite, odnosno ta iskušenja doživljava kao ispite koje ako položi, dobit će titulu dženetlije, sutra će diplomirati. I zapravo čovjek koji tako polaže ispite, koji osabura na iskušenjima, koji se zapravo stvrpi, on dobija titulu dženetlije, inšallah teala. On postaje jedan od stanovnika dženeta, jer Allah Dželešanuhu mu garantuje za to. Ako bude tako na taj način rezonovao stvari, rezonovao stvari u životu, ako se bude posvetio onim stvarima sa kojima ga Allah Dželešanuhu, Dželešanuhu, njegov gospodar i njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem duži kako oni od njega to traže. I što više budemo iskušavani na dunjaluku, bit ćemo veće pace na ahiretu. Bit ćemo više titulari, više ćemo funkcije imati tamo na tom budućem svijetu, ako se naravno budemo strpili. Kaže Boži poslanik, svi ćete vi ući u džennet osim onih koji neće. A sahabi ono, sad logički išli, pa zar ima i takvi, zar ima narodski rečeno i takvi budala koji neće u džennet? Ko su ti, o Boži poslaniče? To su oni koji neće prihvatiti Allaha, svog gospodara i pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za svoga poslanika. Koji zapravo neće da slijede sunet pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji neće da idu u njegovim stopama. I zapravo, ako la ilaha illallah znači smjer kojim idu vjerničke duše, koje su osjetile slast, lezet, čef, užitak, zadovoljstvo u slijedjenju Allahovu Dželešanuhu vjeru zakona, onda je Muhammedun Rasulullah način na koji se ide tim putem i tom rijekom koja se zove zapravo rijeka života. I mi volimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Trudimo se da budemo pokorni Allahu Dželešanuhu, da budemo i tatu. Mi volimo pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže jedan islamski učenjak, da bi mnogi dali sva bogatstva ovoga svijeta samo da ga jednom vide na tren. Kako kaže jedan turski učenjak, kada god pođem u grad Allahu poslanika, kada god pođem u Medinu, kao da me obuzme njegov miris. Kao da ću u nekoliko narednih trenutaka da čujem njegov glas. Gdje mi kaže, ehlen besehlen, o brate moj. Dobro mi došao, o brate moj. Kao da ću da čujem njegov miris. Tako me podsjeti taj grad i njega. Zapravo,
On se trudi da živi sunet pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zato to sve sa velikom emocijom i doživljava, proživljava i zato Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem tako u svom životu visoko kotira. E zapravo i mi trebamo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kotirati tako u životu, pa nam onda šejtan ne bi mogao ništa, ne bi nas tako mogao lagano zavoditi. Ne bi nas šejtan mogao tako zavoditi. A šejtan mrazi ovu ljubav da su vjernici spremni svo bogatstvo ovoga svijeta da daju samo da vide Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I sigurno bi dali. Milioni ljudi bi dali svo bogatstvo ovoga svijeta samo da ga vide na tren. Šejtan mrzi tu ljubav. On ne može tu ljubav podnijeti. On se bori protiv te ljubavi. I zapravo ta ljubav postoji u vjerničkim srcima, u džematima. Džemati koji su istinski se usafili radi Allaha dželešanuhu, koji istinski pade Allahu na seždu. Ta muminska nit ih povezuje, povezuje njihova srca. Sva do jednoga. Kao mišku te spiha. I zapravo, svaki čovjek, vjernik, se saosjeća sa bratom muslimana, pa kada ga njegova prst zaboli, i bol se ta prenosi na brata muslimana. To je po hadisu Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To su oni koji žive sunet pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zapravo, čovjek se saosjeća sa bratom muslimanom, sa svim njegovim nedaćama. I to je ona horizontala. Biti musliman po vertikali znači jačati vezu sa Allahom dželešanuhu. Čvrsto se uhvatiti za Allahovu uže, to je najbitnija stvar. Ali ako se istinski uhvatimo za Allahovu uže, ono se može odraditi i odraziti na onoj našoj horizontali, da budemo muslimani po horizontali. A šta to znači biti musliman po horizontali? Da živiš taj islam u svakodnevnom životu. U islamu ima i takako velikog prostora posvećenog za te međuljudske odnose. I zapravo čovjek koji vjeruje, on u džamiji uči samo teoriju. Van džamije, na ulici, u kahvi, u porodici, u komšiluku, on živi tu teoriju koju je ovdje naučio u džamiji. On je sprovodi u praksu. Zato su ashabi govorili, nikad više nismo prelazili u 10 ajeta na pamet. Iako su to bili izuzetno intelektualno nadareni ljudi, ali zašto? Nisu više prelazili jer nisu htjeli više ići, dublje ići, dok je te ajete koje su naučili ne bi sproveli u praksu. Dok ih ne bi sproveli u praksu. Dakle, tako su živjeli taj život i zbog toga ih je ta neizmjena ljubav, muminska nit povezivala, zato što su bili krajnje iskreni. Danas, zbog čega nam se ne dešavaju takve stvari kakve su se dešavale ashabima? Zato što je dosta, nažalost, braćo draga, improvizacije u našim džematima. Nema te, nažalost, iskrenosti kakve je možda i nekad bilo u našim džematima, pa onaj koji bi se odlučio da bude Allahom zaračanom i tatu, čak i žigosan od strane režima i nikada ne bi mogao da dođe do izražaja neku funkciju, neki položaj, tako dalje, tako dalje. Uvijek bi bio ne građen drugog reda, nego građen šestog reda i trebalo je sve te blagodati ostaviti sa strane, a opredijeliti se za ovu opciju koja se Islam zove, koja se la ilaha illallah Muhammed Rasulullah zove. I zapravo, zbog toga je bilo i više iskrenosti, nije bilo kamuflaže, nije bilo improvizacije, vrlo malo, osim onih koji su bili ubačeni, koji su razbijeli, naravno, te džemate. Ali Allah dželešanuhu daje mogućnost ljudima koji istinski žele da obnove svoj život, da se mijenjaju, pruža im mogućnost, pruža im svoju milost noću, da bi im oprostio ono što su griješili danju. Pruža im također svoju milost danju, da bi im oprostio ono što su griješili noću. To je Allahu dželešanuhu milost. I zapravo ima jedan trenutak, večera ću vam ga spomenuti, gdje se čovjek treba posebno moliti Allahu dželešanuhu za oprost svojih grijeha i za sve ono što ga tišti, za sve ono što ga boli ili za neke stvari što bi zapravo želio da mu se desi u životu. E, upravo u tom trenutku ćemo također večeras reći, a sve u smislu obnove svoga života. Dakle, da čovjek usmjeri svoje težnje, svoje stremljenje i svoje namjere, svoje ciljeve, dakle, u taj pravac. Pokretačka snaga novog života upravo leži u čovjekovoj nutrini, u nutrini njegovog bića. I duhovnost je naš unutrašnji potencijal, braćo draga, koji nas konstantno pokreće ka dobru. Koji nas konstantno pokreće ka onome što je progresivno, što je korisno za društvo, za džemat, za porodicu, za pojedinca. Kako ćemo jačati tu samu duhovnost? Jačat ćemo je ako je budemo konstantno obnavljali.
Ako je budemo jačali i ako je budemo njegovali. Kako ćemo njegovati, kako ćemo jačati, kako ćemo održavati? Sa ibadetima i sa činjenjem dobrih dijela zarad samoga dobra. E pazite ovo je glavno pravilo, formula. Da bi jačali svoju duhovnost. Da činimo dobro zarad samoga dobra. I samo dobro je stvoreno, kako kaže jedan alim, el-Muhasibi, dobro je stvoreno zarad samoga dobra. I dobro se čini zarad samoga dobra. Ne zbog nikakvog drugog interesa. I zapravo čovjek često želi da se mijenja. Želi da okrene svoju novu stanicu života. Želi da obnovi svoj život. Niko od nas nije toliko dobar da ne bi mogao biti bolji. Svi mi želimo da budemo bolji. Svi mi želimo da se oslobodimo nekih ružnih navika koje su nam postale naše navike, koje su nam postale naša svakodnevnica. Kako ih se osloboditi? Kako ih se riješiti? Čovjek, recimo, navikne na jednu ružnu naviku, recimo, primjer radi konzumiranje duhana, pa mu treba 2-3 mjeseca i čvrste odlučnosti, jake želje, jake volje da se protališe. Eto to me kruha kako su ga okarakterisali većine učenjaka. A da ne govorimo o nekim većim grijesima koje su postale svakodnevnica čovjekova i velika, velika navika i veliki porok čovjekov. A zapravo, uz čvrstu želju, uz istinsko stanjenje na Allaha Želešanuhu i jaku volju, može se svaki grijeh koji je postao naša svakodnevnica, koji je postao naša navika, možemo ga se kurtalisati i ako uputimo dobu Allaha Želešanuhu Džele Dželaluhu, da nam on također u tome pomogne. Dakle, niko od nas nije toliko dobar da ne bi mogao biti bolji. Svi mi želimo da se mijenjamo, svi mi želimo da obnovimo svoj život. I zapravo, svako odlaganje, ostvarivanje ovoga programa koji se zove obnavljanje svoga života, koji se zove da popravimo naša dobra dijela, da ih uvećamo, da ih iskrališemo od svih obrisalica mjesta, da ih očistimo od svih vidova pretvaranja i činjenja u ime nekog drugog mimo Allaha Dželešanuhu, ako budemo odlagali, mi ćemo samo produžavati taj mračni period u koga želimo da se kurtališemo, ali nas taj nemar ne da da jednostavno se razdanimo, da se rashavizamo, da ustanemo na noge koje nam odgovaraju, da progledamo pogledom naše duše i srca našega. To je taj pogled duše. Ako progledamo kroz njega, onda ćemo vidjeti mnoge stvari sa ovih 5 čula ne možemo vidjeti te stvari koje možemo vidjeti sa pogledom naše duše. Ali trebamo poraditi na svoju duhovnost i da nam Allah Dželešanuhu da mogućnost da duša naša progleda, da srce naše progleda. Oživimo zato, braćo draga, naša srca. Oživit ćemo ih jačanjem naše duhovnosti sa zikrullahom, sa udjeljivanjem na Allahom Dželešanuhu putu. Sad ćemo nešto i reći i koliko je važno, koliko je bitno za to opšte zadovoljstvo. Jer kada nećete postići istinsko zadovoljstvo sve dotle dok ne budete udjeljivali od onoga što vam je najdraže. Dok ne budete udjeljivali od onoga što vam je najdraže. A mi obično tretiramo sadaku, ako iznosamo neke farmerke ili neku jaknu ili patike, pa nam, eto, mališ nam broj, pa nas žuljuju, mi hoćemo tako da ih se riješimo, jer šudamo to, eto, da ćemo to, ima lahko onaj, kad mu je pala jakne, ima jedna rijeka vruja, se zove u Gusinju. I pala mu je jakna u tu rijeku, ona je brza, a usko je korito i sad je on skakao s kamena na kamen da uhvati tu jaknu. Međutim, rijeka je, onaj, se završava u tom dijelu s jednim vodopadom. Taj vodopad se gubi, ide u jednu stijenu i nakon nekoliko stotina metara ta rijeka ponovo izvire. I šta se dešava? Taman jakna kada je došla do onog vodopada, onda uhvati u jaknu, ona mu sklizne i ode dolje u onaj vodopad. Kada hajde neka ide predušu razmetli bi i kinu. E tako i mi hoćemo nekada da udjeljujemo onaj, u ime sadake ili u ime zekijata ili u ime uopšte samoga dobra, poznacimo navoda tog našeg dobra koje hoćemo da učinimo, a zapravo ako hoćemo istinski da budemo zadovoljni, da postignemo istinsko zadovoljstvo, kako kaže Allah Dželešanuhu, udjeljivat ćemo od onoga što nam je najdraže. Od onoga što nam je najdraže. Pa eto, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je udjelio svu svoju nepokretnu imovinu, ostalo mu je samo kuća. 7 svojih voćnjaka je udjelio. I pazite, pokrenuli je sve ashabe da razmišljaju u tom pravcu. Pa se odmah javio, znate ko? Prvi ko se javio do vakufa i posle Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Omer radijallahu anhu. On je svoju zemlju poklonio
Ovakufio je zemlju koju je imao u Hajberu. Zatim također, odmah poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, poslije Omera radijallahu anhu, kada je čuo Ebu Talha, a ajet Allah Đelešanu kaže, nećete postići istinsko zadovoljstvo sve dotle dok ne budete udjeljivali od onoga što vam je najdraže. Kaže Ebu Talha, ja razmišljam poslije ovih riječi Allaha Đelešanu, šta ja to imam? Pa mi naupade bašta palmi koja mi je najdraža. Pa sam pošao Božijem poslaniku i rekao, o Božji poslaniče, ja imam Bejrehu, baštu palmi koja mi je najdraža, pa želim je dati Allahu Đelešanu na raspolaganje. Allah Đelešanu će mi sigurno vratiti. Jer je divno. To je umnoženi imetak. To je dobitni imetak. To je ova dobitna kombinacija gdje sigurno dobijaš. Hoćeš li trgovati sa Allahom Đelešanu? Hoćeš se upustiti u tu trgovinu? Neće sigurno izgubiti. Allah Đelešanu, gospodar svega postojećeg, ti garantuje da nećeš izgubiti. Samo ćeš dobiti. Mnogostruko ćeš dobiti. Svaki cent koji uložiš na Allahom Đelešanu putu. Sa druge strane, šejtan, naletnik, prokletnik te plaši da ćeš osiromašiti ako budeš izdvojio i jedan euro za fi sabilillah. Da li ćeš vjerovati više šejtanu, prokletniku koji ne može ni samom sebi pomoći ili gospodaru svega postojećeg, gospodaru svemira, gospodaru galaksije, gospodaru svih svjetova, svih osam dženeta. Kome ćeš više vjerovati? E zapravo, taj posticaj Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je motivisao mnoge ashabe, pa eto, samo ću vam nekoliko primjera kratko da bi i kod nas probudio želju. Ja i večeras želim govoriti o ljepotama Islama i da promovišem dobro, da jednostavno postaknem i sebe i vas na ljepote Islama i da posjetim i sebe i vas na značaj udjeljivanja, na značaj obnavljanja svoga života. Mi moramo konstantno obnavljati svoj život. A eto, kako kaže Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koliko je bilo tih primjera, recimo, poslije bizantijske, recimo, kad su se muslimani trebali sukobljavati sa bizanticima, i dolazi Osman radijallahu anhu i uvakufljava 300 deva. Pazite što kaže Božji poslanik za njega. Šta god poslije ovoga da uradi, Omer, Osman radijallahu anhu, ne smije mu se uzimati za zlo. Šta god da uradi. Kada je sišao sa mimbere, Osman radijallahu anhu ide kući, izbaja još 1000 zlatnika i kaže svome slugi da donese Božem poslaniku za tu bitku. I kaže Božem poslaniku, ovo je od Osmana. Božem poslanik uzima one zlatnike, pa ih prevrće iz ruke u ruku i kaže da ti Allah, dragi, oprosti sve što si uradio i tajno i javno, o Osmane. Da ti Allah Đelešanuhu oprosti sve ono što ćeš učiniti do kraja svoga života. Pa je to motivisalo i Omer radijallahu anhu pola svog imetka da da. Pa je to motivisalo i Ebu Bekra da da cijeli svoj imetak. Kada ga pitao Boži poslanik, šta si ostavio za sebi, svoju porodicu, kaže, ostavio sam im Allaha i njegovog poslanika. To nam je dovoljno. Pazite, da kaže Ebu Bekra radijallahu anhu. To je ona jeđina imana koja je toliko jaka, kako kaže Božji poslanik, kada bi se stavila ta jačina imana na tas, na vagu, iman svih drugih ashaba prevalio bi iman Ebu Bekra. E tako se Ebu Bekr hladnokrvno odricao materijalnih stvari, mnogo je više posvećivao pažnju ovim nematerijalnim stvarima, nematerijalne vrijednosti. Zbog toga je Ebu Bekr jedan. Ima još jedna jako interesanta priča za Omera radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu, koliko trebamo blago razgovarati sa ljudima koji imaju određene propuste, koji, eto, prave neke grijehe ili veće ili manje. Uglavnom, ako želimo da ih uvrstimo u naš saf, ako želimo da ih vidimo u safu do nas, mi jednostavno moramo razmišljati kako i na koji način da ih privučemo, da ih motivišemo, da bi ih zainteresovali, da bi se oni kurtalisali tog načina života i da bi zapravo obnovili svoj život, da bi svoj život iz temelja promijenili. Omer radijallahu anhu pita za jednog prijatelja, njegovog starog ashabe, njegove prijatelje, kaže, šta je sa tim i tim čovjekom? A kada ne pitaj, pravilni halifa, on se je propio, odao se alkoholu i zapravo ne živi šerijetski život. I pazite šta kaže Omer radijallahu anhu. Uzima list papira i piše mu pismo i sure Gafir, nekoliko
Dakle, onaj prvi dio piše ovako, ovim riječima. Kaže, Allah je taj koji žestoko kažnjava, a i prašta. Nema drugoga Boga osim njega i njemu ćemo se svi vratiti. I onda kaže svojim prijateljima, hajmo da dignemo ruke, da zamolim Allaha Đelešanuhu, da ga kurtališe tog belaja, da mu Allaha Đelešanuhu pomogne. I onda oni dobili za njega. E pazite, kada dobija pismo, ovaj prijatelj Omer radijallahu anhu, otvara pismo i čita, i onda mu suze iz lice. Allah je taj koji žestoko kažnjava, a i koji mnogo prašta. Žestoko je plakao, kaže, sva brada mu je mokra bila, svo lice mu je mokro bilo. Hartija, na kojem su ispisane riječi Omer radijallahu anhu, sam je bio mokar. Pazite šta se dešava. To je, u stvari, te suze njegove tolike prouzrokovala je primjera dova Omera radijallahu anhu i njegovih prijatelja. Ona je prouzrokovala te velike suze koje su zapravo vratile, a ne samo ti par rečenica. Dova je najjače oružje vjernika. Zato ga često trebamo upotrebljavati. Kada želimo da Allah dželešanuhu razhaviza, da razdani nekoga iz naše najuže porodice. Želimo da ga vidimo u safu, želimo da padne Allah dželešanuhu sežde. Onda koristimo dovu. E pa jeste dalje što kaže Omer radijallahu anhu. Ovako se liječe, kaže naša braća. Nemojte pomagati šejtanu da još gore pravi razdor. Zaista, kaže, šejtan voli da pravi razdor među braćom. I zapravo, ako se nešto ne sviđa u džematu, to ne smije biti razlog za razdor. Možeš iznijeti svoj stav, ponuditi bolje rješenje, ali ne smije taj, eto, stav, ako se određi ne sviđa, da bude razlog za razdor u džematu, da napraviš haos, nego jednostavno kompromisom i lijepim riječima, lijepim muhabitom rješavati. Draga braćo, ako hoćemo da se svidimo Allahu dželešanuhu, i ako hoćemo da se svidimo pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, moramo živjeti i moramo se uklapati u Allahov rezon i rezon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A koji je to rezon? Ko hoće dobro i na ovom i na budućem svijetu, neka oprosti onome ko neće njemu da oprosti. Neka obiđe onoga ko njega neće i neka da onome ko njemu ne da. Pa kaže, ne mogu ja to. Onda nećeš duhovno putovati. Moraš to raditi. Moraš raditi i zavoliti ono što je radio pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jer u tome nema ništa loše. Pazite, Omer radijallahu anhu, dokle je išao, nije nikak Omer radijallahu anhu volio tikvu. I čuje da Božji poslanik voli tikvu. I to mnogo je voli. Kaže, odmah nakon tih riječi, kaže, nisam do sad volio tikvu, ali čujem da je Božji poslanik voli, tako mi je Allah, ja sad volim tikvu. I Omer kaže, voli tikvu. Tako su bili posvećeni, tako su željeli da slijede Božjeg poslanika, što bi god Božji poslanik uradio, oni bi zapravo nastojali da ga kopiraju, jer su uživali u tome, jer su znali da je to jednostavno sve ono što on čini, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, samo smiraj i za dušu i za srce čovjeka. I zapravo, ja imam običaj često ponoviti taj primjer, ona žena kada je 32 godine klanjala namaz sama, čovjek je bio alkoholičar, pijanac, baraba, i kaže, onda bi stalno seđadu prostirala pored nje sa desne strane. I pazite, tolike godine seđadu prostirala sa suzama, sa dovama, sa uzdasima. Svaki put sa suzama, sa dovama, sa uzdasima bi je složila i nikakve fajde. Ali nije odustajala. Nada se ne smije gubiti u Allaha dželešanuhu, Allahu dželešanuhu milost, isto kao što ne smijemo gubiti nadu kod ljudi u Allahu dželešanuhu milost. Nego ih trebamo posticati da Allahu dželešanuhu milost mnogo jača od najtežeg, najvećeg grijeha koji čovjek može započiniti. Allahu dželešanuhu milost je jača iznad najvećeg mogućeg grijeha kojeg čovjek može da počini. Tako na taj način trebamo motivisati. Pa kada je ona došla, dobavi namaz, postavi i sebi seđadu, postavi seđadu svome suprugu. Suprug onako pijan, ulazi u kuću, vidi dvije seđade, napadne je, ti si luda, totalno si poludila, šta će ti ova seđada, dovoljno ti jedna. Kaže, ova seđada je namijenjena tebi. 32 godine ti je postavljam svaki put sa dovama, sa suzama, sa uzdasima. I to pogodilo čovjeka i čovjek se istinski vratio Allahu dželešanuhu, obnovio svoj život i na toj seđadi je klanio do kraja svog života. Dakle, trebamo lijepo postupiti. Allah dželešanuhu postiče ljude da obnove svoj život prizoru svakog narednog dana. Zapravo,
Čovjek, kada se odmori od napora prethodnog dana i kada razmišlja da započne neke nove aktivnosti za sljedeći dan, on tada može da razmišlja, to je taj povoljan trenutak, da razmišlja o svemu, da razmišlja o svom životu. Onaj ko razmišlja samo jedan sahat, bolje mu je nego cijelu noć da bude na kijamu i badetu, kaže Hasan al-Basri. Zato trebamo često razmišljati o sebi, o svojim slabostima, o ovom svijetu itd. itd. Dakle, moramo razmišljati o svim tim stvarima da bi pouku uzeli i da bi jednostavno shvatili suštinu našeg mislovanja na dunjaluku. I zapravo, Allah dželešanuhu i dželešanuhu upravo u tom momentu ima jedan trend gdje poslije ćete čuti kroz hadis Božeg poslanika i Allah dželešanuhu posebno dobu onaj kabuli i posebno je prihvata i zapravo u tom trenutku čovjek treba istinski, iskreno iz dubine svoje duše i srži svojih kostiju da upućuje dovu Allahu dželešanuhu posebno ako želi da svoj život koriguje, da svoj život promijeni. I u tom trenutku čovjek razmišlja o sebi, o svojim slabostima, razmišlja koliko je svijet posrnuo, koliko je zapravo mržnje, zlobe, egocentričnosti, sebičnosti, pokvarenosti, podlosti, tako dalje, tako dalje. Koliko se pogrešno nekako vrednuju sve stvari, pojave, ljudi, tako dalje, tako dalje. I koliko je zapravo potrebno svijetu ljubavi, pažnje, nežnosti, harmoničnosti, da bi istinski profunkcionisao onako kako bi trebao profunkcionisati. E, upravo, to je trenutak gdje čovjek izgrađuje sebe, gdje čovjek razmišlja o svojim slabostima, gdje čovjek želi da se popravlja, da se ispravlja i da na bazi nade, uspjeha i samosvijesti izgrađuje sebe i svoju ličnost, da izgrađuje svoj karakter. I glas istine dopire do svakoga mjesta da bi uzeli uputu oni koji su u zabludi, koji su zbunjeni i da bi obnovili život, oni istinski koji žele da obnove svoj život. A Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada prođe polovina noći ili dvije njene trećine, Allah silazi na najbliže nebo. Se malo dunja i pita, ima li neko da me zamoli za nešto, pa da mu se udovolji? Ima li neko neku potrebu? Ima li neko da traži od mene nešto, pa da mu se da? Ima li neko da traži oprosta, pa da mu se oprosti? Sve do zore. Allah dželešanuhu i dželešanuhu u toj zadnjoj trećini noći daje tu mogućnost. Pa trebamo iskoristiti. A u drugoj predaji stoji, gospodar je najbliži svome robu u srcu noći. Pa onaj koji je u mogućnosti da bude među onima koji se sjećaju Allaha dželešanuhu u tom periodu, onda neka bude jer su veliki onaj fadileti, velike su koristi, velika je čara, tada pokupit kajmak, odnosno najlakše doći do onoga što te tišti, što želiš da te Allaha dželešanuhu oslobodi, što želiš da ti Allah dželešanuhu ispuni, tako dalje, tako dalje. Postoje također i određeni trenuci gdje se također doba onaj lakše i bolje uslišava, ali ovo je dakle jedan od trenutaka pa ga treba i tekako iskoristiti. I nemojmo očajavati zbog grijeha koje imamo, makar ih bilo koliko pjene morske. Mnoštvo grijeha, ako se istinski okrenemo Allahu dželešanuhu i ako istinski zatražimo Allahu dželešanuhu oprost, on će se zapravo stopiti u naša dobra djela. Pazite šta se je dešilo sa ashabima. Ashabi, ta generacija najbolja koja će se ikada pojaviti do sudnjega dana, to su bili ljudi grubijani. To su bili ljudi nasilnici. To su bili ljudi koji su zakupavali živu svoju žensku djecu. A pazite kakav preobražaj Islam vrši na njih. Oni su toliko postije blagi da bi mrava zgazili ne bi. Oni su toliko blagi da mi mrava zgazili ne bi. Jer zapravo Islam izvršio taj preobražaj kod njih. I tako razmišljanje. I zapravo Allah dželešanuhu ih je obradovao sa nadom zbog pokajničkog njihovog uzdaha, zbog grijeha koje su činili prethodno, pa im je spustio ajet, pa kaže Allah dželešanuhu je vaša loša djela zamijenio sa dobrim djelima. Oni su toliko Islam zavoljeli. Toliko su se zapravo sa Islamom vezali da ih Allah dželešanuhu sa ovim ajetom, sa ovim propisom na kraju počestio. To je bila nada za njihov pokajnički uzdah. Jedan je Allahov rob koji se vratio Allahu, a ranije bio u lafutu, u zabludi, u grijehu. Sad mu je neko prigovorio, znam ja, kaže, šta si ti bio do juče, šta ćeš mi ti sad pametovat? Kažem ovaj, ja sam svoju prošlost
davno smeće bacio, onaj ko kopka po smeću, on je kao cuku ili kao mačka. Ja ne želim više o svojoj prošlosti da razmišljam. Ja sam se okrenuo u jedan drugi pravac i nastojim se približiti Allahu Dželešanuhu. Nastojim da pridobijem ljubav svog gospodara, Allahu Subhanahu Teala. I kaže Allah Dželešanuhu, sa tim ću završiti. Reci, o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahu Dželešanuhu milost. Allah će vam grijehe oprostiti. On je milostiv i on prašta. I povratite se svome gospodaru i pokorni mu budite. Doći tobe i vratiti se Allahu Dželešanuhu su potpuno dva različita stanja. Doći tobe može svak, ali vratiti se Allahu Dželešanuhu ne može čovjek bez malo većega truda, bez malo većega zahmeta, da malo poradi na svojoj duhovnosti, da mu Allah Dželešanuhu otvori neke dizne, da vidi stvari, pojave, drugačijim pogledom nego što je vidio prije. I zapravo takav čin predstavlja obnovu ljudskog života i takva transformacija odlučna, ona utiče da čovjek promijeni cilj i da promijeni smjer svih svojih želja. Više ne želi stvari koje je nekada želio, želi nešto drugo. Želi Allahovo zadovoljstvo, želi da se približi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem njegovom sunnetu, uživa u tome. Dakle, potpuno, dakle, sijaset novih želja ima u svom srcu. Također, ima novi pogled, drugačije gleda na stvari, na pojave, na ljude, drugačije rezonuje stvari, drugačije vrednuje stvari. I također, na kraju, čovjek koji se transformiše, koji se zapravo promijeni iz temelja, koji svoj život obnovi iz temelja, zapravo on mijenja i svoje osobine, osobine svoje ličnosti, osobine svog karaktera, kao što recimo ispucala i mrtva zemlja oživljava kada je potopi velika i bujna kiša, obila ta kiša. E tako i insan oživi kada krene istinski da se mijenja i kada želi da svoj život iz temelja promijeni. I na kraju samo još jedan primjer iz naše svakodnevnice, čovjek koji se vraća iz kafane kasno u noć, odnosno u jutru, kad je zapravo bilo skoro i vrijeme ezana za sabah, vraća se čovjek mortu spijan i sreće se s jednim imamom koji je bio taktičar. Sad kažem, imam, onako prošao da niste okrenuo na sabah. Kaže, ma kakav sabah, nemam ti ja veze sa džamijom. Pa kaže, eto, vidu ti u ovom terminu, sad onaj kad ja idem na sabah, pa se začudim što vidu ovdje, a znao je što u pitanju, nego se htio malo našaliti sa njim. Kaže, daleko sam ti ja i od džamije i od sabaha, ja sam, kaže, svu noć pio. Kaže, trebao bi, kaže, nekad doći. Pazite, mudrost je ovog imama. Trebao bi, kaže, ponekad doći. Kaže, gdje ću ti ja doći, kaže, u džami, ja sam do sinoć, kaže, pio u kafani, cijelu noć. A dobro, kaže, a to je bilo sinoć. I pazite, ove su riječi toliko uticale pozitivno na ovog čovjeka, da je svoj život iz temelja promijenio, da je svoj život iz temelja obnovio, i taj će mu čovjek biti sa njegove desne strane u prvom safu svo vrijeme od toga momenta pa i do dan danas. Pet baš svakaj namaz klanja u džematu. Dakle, nikada ne znamo kako ćemo uticati na nekoga. Hoće li Allah Dželešanuhu uslišati našu dovu? Na nama je da se potrudimo na najljepši mogući način, da ukaže Allah Dželešanuhu da si bio grub i osob. Prema njima ljudi bi se razbježali. Razbježali se i od nas. Ako jednostavno sa grubošću želimo da ljepotu islama prenosimo, ne trebamo na najljepši mogući način prenijeti ljepotu islama, da oni to osjete, da dožive i da uživaju u svim tim čarama, čarima i ljepotama i islama u kojim mi uživamo. Molim Allah Dželešanuhu da nam oprosti naše grijehe i da nas njegovom milošću uvede u džennet. Amin. Ya Rabbil Alamin. Ve ma salatu la rahmeti min alamin. Amin. Gospodar naš, mi tebe nismo tražili islam, ti si nam ga dao. Gospodar naš, mi tražimo večeras od tebe tvoje zadovoljstvo, nemoj nam ga odbiti. Gospodaru naš, obaspi nas svojom ljubavlju. Obaspi nas da volimo one stvari sa kojima ćemo steći tvoju ljubav. I daj nam da se odvratimo od onih stvari koje će nas udaliti od tvoje blizine. Allah, uputi nas na pravi put. Uputi nas na stvari koje će nas približiti tvojoj veličini. Allahu, budi zadovoljan sa našim večerašnjim druženjem. Allahu, ako smo nešto pogriješili, ti nam oprosti. Allahu, hvala ti što se u ovoj noći izgovorilo šehadet. Allahu, onaj koji je bolestan, ti ga izliječi. Onaj koji je pod ugom, ti mu pomozi da ga vrati. Allahu, onaj koji ima želju, njome želi tvoje zadovoljstvo, ti mu ispuni. Allahu, onaj koji želi da osjeti slast u tvom vjerovanju, u imanu,
ti mu također ispuni. Allahu, onaj koji ima smetnje dunjaluških, ti mu otkloni te smetnje. Allahu, onaj koji želi da osnuje porodicu, a također ima smetnje nekakvi, ti mu također otkloni te smetnje. Allahu, spusti bereket među nama. Spusti bereket u ljubavi, u porodici, u radu, u našim anumama, u aktivnostima, u djelovanju. Allahu, spusti ljubav među nama kao što si spustio ljubav među ashabima i sahabijkama. Izbaci iz naših srca sve ono sa čime ti nisi zadovoljan. Allahu, proživi nas u društvu tvoga pejkambera i miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allahu, daj nam da razumijemo i da vidimo sudbinu onako kako ti želiš i voliš. Allahu, učini ovaj džemat među odabrane i učini ih da budu na hizmetu islamu i muslimanima. Allahu, uveži ih vezom neprekidivom. Allahu, pomozi nam, pomozi nam, pomozi nam. Allahu, zaštiti nas, zaštiti nas, zaštiti nas. Allahu, uputi nas, uputi nas, uputi nas. Uputi našu djecu na pravi put i učini ih da budu nosioci islama koji će ga nesebično širiti na najljepši mogući način. Allahu, daj nam sve ono što želimo, nemamo, a sačuvaj nam sve ono što volimo, a imamo. Allahu, kad se god neko ogriješi prema nama, daj nam snage da zatražimo halal. A kad god se mi ogriješimo prema nekome, daj nam snage da zatražimo oprost. Oprosti nam, oprosti nam, oprosti nam. Lillahi ta'ala al-Fatiha.